Već u ponedjeljak i utorak, 11. i 12. marta, od 18.20 film Jorgovani u Staroj Pazovi, a u srijedu također u dva termina u Novoj Pazovi. Ovaj mjesec donosi i pazovačke pozorišne dane od 19. do 23. marta. Već na sajtu možete vidjeti sve naše prijatelje, goste koji će gostovati u okviru festivala sa različitih gradova, što jest imamo Jagodinu, Novu Pazovu, Ub, Obrenovac, tako da mislim da će program i ljude, ljubitelje pozorišta, ne samo profesionalnog, nego amaterskog, dovesti u pozorišnu salu. Festivalu, koji je nastao potpisivanjem sporazuma između 10 gradova i opština o razmeni kulturnih sadržaja, sada se pridružilo preko 30 domova kulture iz cele Srbije. Što je meni jako drago, da mi si stvarno međusobno možemo da razmenjujemo i iskustva i programe, i da možda obogatimo svi svoje repertuare, da se osavremenimo i da naučimo neke stvari jedni od drugih. Tako da meni ovaj pozorišni festival nije samo praznik pozorišta, nego jednostavno i praznik prijateljstva sa svim ljudima sa kojima trenutno sarađujem. Kraj mjeseca donosi i pozorišnu predstavu Dečije povrede u Staroj, a slučaj Nevine udovice u Novoj Pazovi. Neće manjkati ni muzičkih programa. Nakon mnogo godina na 8-martovskom koncertu u Staroj Pazovi će nastupiti grupa Zana. 13. marta gala muzički spektakl sa ansamblom Stanislav Binički, a 16. koncert klasične muzike prirediće kvartet 4,5 kontrabasa. Uz sve pomenuto, od ovog mjeseca u pozorišnoj sali su karte novog izgleda, moguće plaćanje karticom, ali i rezervacija i kupovina online na sajtu Centra za kulturu. Na našem sajtu ćete vidjeti imenu dugmence, da kliknete kupi kartu, tu će vam biti izlistani svi programi, da ćete u tri klika izaći, kupiti preko tiketa online na kartu od kuće za bilo koji program koji bude izložen, koji će ići na online prodaju. Za sada su to svi filmovi. Čak što više, besplatne karte za festival možete rezervisati preko tiket online-a, te naše online aplikacije i programe za zanim koncert i za pozorišnu predstavu. Takmičarski ciklus amatera u martu počinju recitatori opštinskom smotrom, a do kraja mjeseca celovečernji koncert spremaju dečije grupe društva Čmelik i orkestar folklornog ansambla Dukat u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi.